U Demokratskoj Crnoj Gori smatraju da je sistemu obrazovanja neophodna depolitizacija i decentralizacija. U toj partiji kao nedopustivo ocjenjuju to što Ministarstvo prosvjete nije uvažilo sugestije Sindikata prosvjete i nevladinog sektora za izmjenu člana opšteg zakona o obrazovanju i vaspitanju po kom direktore škola bira i razrješava ministar prosvjete. Tako izabrani direktori vrše izbor nastavnika i ostalih zaposlenih. Ovakva zakonska norma predstavlja i tekako plodno tle za partijsko zapošljavanje po sistemu jedan zaposleni četiri glas. Izbor direktora škola neophodno uzeti iz ruku partijskog vojnika u stolici ministra i predati je u nadležnost školskim odborima koji bi uključivali sve zainteresovane strane. Šaranović je pustio video snimak na kom premijer Duško Marković tokom partijske tribine u Herceg Novom objašnjava da je budžetom predviđen novac za izgradnju škole u Igalu, ali da o tome ne bi volio da pregovara sa nekom lokalnom upravom koja nije DPS-ova. Ali bi ja volio da o tome ne pregovaram sa nekom lokalnom upravom koja nije naša. Volio bi to da radimo zajedno sa vama i da zajedno slavimo taj uspjeh i da dovedemo do promjene stanja. Ograničavanje javne rasprave o setu zakona o obrazovanju na 20 dana za Demokratsku Crnu Goru također je dokaz da vlada želi da zadrži monopol nad visokim obrazovanjem. Demokrate konstatuju da su u nacrtu zakona o visokom obrazovanju izostavljeni efikasni mehanizmi za kontrolu financija, te da se izbjegava normiranje plagijata. Postavlja se jedno logičko pitanje. Zašto postoji softver za otkrivanje plagijata studenata, ali ne i za otkrivanje plagijata angažovanog nastavnog kadra? Gospodinu Šehoviću poručujemo da u situaciji kad naše visoko obrazovanje zauzima jedno od posljednjih mjesta na međunarodnim lestvicama kvaliteta, posao ministra jeste uvođenje reda i promovisanje standarda, a ne da bude jedan od eksponenata politike koja želi da se zacementira i nastavi podređivanje visokog obrazovanja privatnim, partikularnim i interesima izvršne vlasti. Demokrate sumnjaju nezavisnost rada Agencije za obezbjeđenje kvaliteta visokog obrazovanja, čije osnivanje predlaže vlada. Oni kažu da je neophodno da to tijelo bira skupština na osnovu javnog poziva i uz obavezu podnošenja izvještaja o radu.